Dobar dan. Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U Srbiji je u posljednja 24 sata koronavirusom zaraženo još 265 osoba, testirano je 7429, a preminule su još dve osobe. Krizni štab je odlučio da od danas preporuka bude nošenje maski i na otvorenom, dok se lokalnim samoupravama zabranjuje da izdaju dozvole za okupljanja, izjavila je zamjenica direktora instituta Batut, dr. Darija Kisić-Tepavčević. Ona je rekla da će od ponedjeljka arena ponovo biti spremna za prijem pacijenata obolelih od COVID-19. Kisić je navela da su opšte preventivne mere, fizička distanca i nošenje maske osnovne mere koje spasavaju živote. Vakcinacija protiv sezonskog gripa posebno je važna ove sezone kada imamo pandemiju drugog smrtonosnog virusa, virusa korona, jer bi oni zajedno mogli da obore zdravstveni sistem, kaže imunolog Srđa Janković. On je za Tanjug pojasnio da je vakcinacija protiv sezonskog gripa važna svake godine, da grip nije bezazlen kao što se misli, već da je u pitanju bolest koja odnosi ljudske živote. Prvi put posle 15 godina građani Srbije moći će da se vakcinišu vakcinom protiv sezonskog gripa Instituta Torlak, čija je distribucija počela danas. Danas je iz Instituta za virusologiju, vakcine i serume Torlak u Beogradu krenuo kontingent od prvih 50.000 doza, a planirano je da institut proizvede 250.000 doza koje će biti uzastopno distribuirane. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su Ž.S. starog 24 godine iz okoline Inđije zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo obljuba sa detetom. Sumnja se da je on obljubio 13-godišnju devojčicu. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 41-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio 5 krivičnih dela krađa. Sumnja se da je iz pomoćnih prostorija i dvorišta kuća u okolini grada krao alat i preprodavao ga u Inđiji i Pančevu. Ukradeni predmeti su nađeni i bit će vraćeni vlasnicima. Na petlji Nova Pazova do 31. oktobra izmenjen je režim saobraćaja i trenutno se izvode radovi iznad leve strane autoputa, tako da se saobraćaj preusmerava na desnu stranu autoputa, kaže Darko Hristov, odgovorni nadzorni organ pri javnom preduzeću Putevi Srbije. Radovi će biti završeni do kraja novembra. Inače, radovi traju od maja i radi se po fazama, jer nije moglo brže zbog specifične situacije i nalaze se u završnoj fazi. Kompletna sanacija nadvožnjaka bi trebalo da bude završena do kraja novembra. Do sada je urađen najvažniji deo posla, kako je objasnio Hristov, a to je montiranje 4 nosača, kojima predstoji još jedna faza utezanja. Iz smera Novog Sada ka Beogradu saobraćaj se trenutno odvija zaustavnom saobraćajnom trakom, a iz pravca Beograda ka Novom Sadu preticajnom saobraćajnom trakom. Za saobraćaj i dalje zatvoren nadvožnjak, kao i isključenje za Novu Pazovu iz pravca Beograda ka Novom Sadu. Alternativni putni pravac je petlja Novi Banovci i Stara Pazova. U Srbiji se 16. oktobar, Svetski dan hrane, obeležava od 2001. godine uz podršku Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Ove godine Svetski dan hrane prati slogan Gaji, hrani, podržavaj, svi zajedno, naša akcija, naša su budućnost, sa fokusom na jačanje prehrambenih sistema i smanjenje broja gladnih u svetu. Opštinska organizacija Crvenog krsta, Svetski dan hrane, kao i 17. oktobar, Međunarodni dan borbe protiv gladi, obeležit će redovnom raspodelom kuvanih obroka za 570 korisnika narodne kuhinje na teritoriji Staropazovačke opštine, koji će danas dobiti i mini pakete sa medom, testeninom i mesnim nareskom. Prema rasporedu Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, Golubinčani će moći da daruju krv sutra u prostorijama osnovne škole u vremenu od 8 do 10.30. Vojčani se u akciju također mogu uključiti sutra od 11.30 do 14 časova u osnovnoj školi. Redovnu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi sprovode zajedno Pokrajinski zavod za transfuziju i opštinska organizacija Crvenog krsta.
Sva pažnja 13. kola Srpske lige Vojvodina biće zasigurno usmerena na opštinski derbi u kojem će u nedelju u Staroj Pazovi sastati se Jedinstvo i Omladinac iz Novih Banovaca. Jedinstvo ima trenutno bod prednosti u odnosu na Omladinac i zauzimaju sredinu tabele, 8. odnosno 9. mesto. Fudbaleri Dunava gostuju u Novom Sadu prvoplasiranoj ekipi Mladosti. Odbojkašice Jedinstva sutra će odigrati utakmicu 6. kola Superlige Srbije u Zrenjaninu protiv ekipe Klek. Odbojkašice Kleka nakon 5 odigranih kola nisu još uvek zabeležile ni jednu pobedu, dok su odbojkašice Jedinstva za sada odigrale 4 utakmice i imaju polovičan učinak, 2 pobede i 2 poraza. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno i sveže vreme, mestimično sa kišom, uglavnom slabog intenziteta, a na visokim planinama je kratkotrajno moguć sneg. Maksimalna temperatura do 17 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.